Svima zaista iskreno hvala što ste se odazvali našem pozivu na tiskovnu konferenciju. Povod ad hoc sazvane tiskovne konferencije Hrvatske demokratske zajednice, aktualna situacija u županiji, odnosno nefunkcioniranje predstavničkog tijela regionalne samouprave županijske skupštine. Dakle, ono što je meni prvo i najinteresantnije je izjava predsjednika skupštine gospodina Stipe Petrine u najavi sazivanja njegove današnje tiskovne konferencije da praktički u 2 godine u županiji se ne dešava ništa i da nijedno od očekivanja koje je naravno moralo biti ono koje će povući županiju napred, koje će pozicionirati županiju, a županija funkcionira kao izvršno tijelo predstavničkog tijela, se ništa nije desilo. Drugo, je naravno teške optužbe na račun aktualnog župana gospodina Marka Jelića. Te optužbe su u sferi kaznenog djela, ali ja neću o tome pričati jer ja ne raspolažem ni jednom činjenicom, ni jednim argumentom i ne pada mi na pamet da nekoga optužujem, a da nemam relevantne podatke. Niti je na meni da ih ja znam. Na osnovu ta dva zaključka, ja ću odmah iskazati stav Hrvatske demokratske zajednice, a iza mene su zbog toga svi vijećnici, odnosno oni koji su predstavnici Hrvatske demokratske zajednice u Županijskoj skupštini, da je minimum ljudske i političke korektnosti, mislim na gospodina Jelića, da podnese ostavku i omogući građanima Šibensko-kninske županije da u novom preslagivanju kažu što misle o ovim aktualnim zbivanjima. Drugo, minimum političke korektnosti je kada dva koalicijska partnera imaju toliko razmirica, ne zauzimajući stranu tko je od njih u pravu, tko je u krivu, da se onda izađe na nove izbore. Ne možete funkcionirati, evo gotovo pa 2 godine, na način da jedna strana stalno optužuje drugu stranu, stalno je gritska, na način da onda kad se dešavaju krupne odluke, onda se diže ruka i sustav funkcionira. Zaključak, nije županijska skupština i njena svrha da bi se uhljebili oni koji Hrvatsku demokratsku zajednicu stalno optužuju za uhljebljivanje, čuvaju svoje fotelje bez jednog konkretnog rezultata. I to onda kada ulazimo u novu financijsku omotnicu europskih novaca koji su izdašni kao nikada, koji praktički omogućavaju ključne i bitne iskorake u županiji, sam predsjednik županijske skupštine kaže da se pod milim Bogom ništa nije desilo praktički u 2 godine.